Doris Dragović i Alenka je ušla, Milano je pratići vokal. Doris izgleda apsolutno, ma vidjet ćete, jako dobro. Nisu je bezrazložno slikali sve ove dane i mislim da ćete možda imati prigodu, ambijen se dobar u dvorani, čuti reakciju publike. To se rijetko čuje. Pjesmu znate, Marija je Magdalena je, skladatelj je Tonči Guljić, Vjekoslava Guljić je napisala tekst. I ja sad vidim dolje našu ekipu i našeg veleposlanika, gospodina Berkovića, koji nas je počastio svojim dolaskom. Svi čekaju trenutak kad će ove slike prestati i kad na sceni ugledate Doris. Uživajte! Poštovani gledatelji, mislim da ste vidjeli i čuli, evo naše ekipe.